Skup pravnika će okupiti brojne goste iz Srbije. Ovom skupu prisustvovaće i dekan Niškog pravnog fakulteta, profesor dr. Goran Obradović i 4 profesora ove visokoškolske ustanove. Domaćin susreta je advokat Jasmina Vidanović. Na ideju da ja budem organizator ovih susreta navelo me upravo ta lepota druženja. Izuzetno je lepo kada se u jednom danu, u jednom gradu sretnu generacije, ali različite generacije Niškog pravnog fakulteta, znači studenti koji su upisali pravni fakultet, koji su diplomirali na pravnom fakultetu u Nišu. I ovaj susret obuhvata kako sudije, tužioce, advokate, pravnike iz javnih preduzeća, jednostavno širok je spektar ljudi koji dolaze u Pirot i ono što je isto bitno, u Pirot dolaze pravnici, kolege iz svih gradova širom Srbije. Za učesnike skupa pripremljen je bogat program kako bi se tokom boravka upoznali sa kulturom i tradicijom pirotskog kraja. Za goste će sutra biti organizovan prijem kod gradonačelnika Vladana Vasića. Ovaj skup, pored tog druženja, ima i jednu drugu dimenziju, a to je da se kolege iz drugih gradova širom Srbije upoznaju pre svega sa našim gradom, sa Pirotom, onda da se upoznaju sa kulturno-istorijskim nasljeđem našega grada. Zato ovaj skup traje i 3 dana. Želimo da što više obiđemo u Pirotu. Pirot zaista ima šta da pokaže i zaista ima šta da ponudi. Učesnici susreta pravnika obići će Momčilov grad, Muzej Ponišavlja, Zadrugu za izradu ćilima Damsko srce, Grčko i Srpsko vojničko groblje na Metiljavici, Manastir Svetog Đorđa u selu Temska i Manastir Svetog Jovana Bogoslova u Poganovu i druge znamenitosti.